Situacija severno od Harkova, drugog po veličini grada u Ukrajini, prilično je teška jer ruske snage pokušavaju da se približe kako bi ponovo granatirale grad. Ruske rakete Iskander pogodile su fabriku za remont tenkova u Harkovu u Ukrajini, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Oni također navode da je uništeno 10 haubica i 20 vojnih vozila u ukrajinskom gradu Nikolajevu, koje su Ukrajini isporučile zapadne zemlje u proteklih 10 dana, preneo je Reuters. Situacija severno od Harkova, drugog po veličini grada u Ukrajini, prilično je teška, jer ruske snage pokušavaju da se približe kako bi ponovo granatirale grad, izjavio je ranije savjetnik ukrajinskog ministra unutrašnjih poslova Vadim Denisenko. Rusija pokušava da učini da Harkov bude grad na prvoj liniji fronta, rekao je Denisenko za ukrajinsku nacionalnu televiziju, prenose Espresso i agencije.